Poštovani gledaoci, dobro veče. Pratite novosti televizije K3. Na početku gledamo pregled vijesti dana. Požar u domu za stare u istočnom Sarajevu. Jedna starica izgubila život, druga povrijeđena. Pravoslavci u oruženim snagama BiH ostaju bez vaskršnjih praznika, reagovao SNSD. SDS predstavio bijelu knjigu. Socijalistička partija tražit će ukidanje upravnih i nadzornih odbora. Sutra sunčano i toplo. U požaru u domu za starija lica u istočnom Sarajevu sinoć je smrtno stradala 64-godišnja Milka Banjanin. U tom požaru povrijeđena je i 82-godišnja Persa Škipina. Požar je ispio sinoć oko 23 časa, a direktor doma Ljubica Beribak izjavila je da je do požara došlo kada se iz za sada nepoznatih razloga zapalio dio kreveta na kojim je ležala žena Milka Banjanin, koja je izgubila život. Ona je posljednjih 20 dana bila nepokretna i prema nezvaničnim informacijama sumnja se da je smrt nastupila gušenjem. Povrijeđena Persa Škipina, koja je bila u istoj sobi, smještena je u bolnicu Kasinda u istočnom Sarajevu i nalazi se van životne opasnosti. Hitna je prevezla baku koja je bila sa njom u sobi, kojoj jutro smo rano zvali, evo i sad sam zvala, ona je na intenzivnoj njezi, rekli su da je dobro, da, znači da nije njoj ništa. Ta baka koja, gdje se to izbilo, onaj taj požar u njenom krevetu, koji je uzrok, ja ne znam, to će da ovi, vjerovatno da kažu ovi istražni organi koji rade taj posao. Uglavnom oni su ugasili, znači radnici su doma koji su bili dežurni, ugasili su onaj taj požar, pružili prvu pomoć onaj svima koja je tu bila potrebna zajedno sa ovaj službom hitne pomoći koja je došla iz doma zdravlja, vatrogasna brigada koja je došla onaj negdje oko 11:30, znači nije imala više potrebe ništa da radi jer je to sve dotle bilo urađeno. U Centru javne bezbjednosti istočno Sarajevo rečeno je da je policija obavila uviđaj i da su izuzeti tragovi i dokazi koji će biti poslati na vještačenje. Prema nezvaničnim informacijama sumnja se da je uzrok požara cigareta. Sa lica mjesta izuzeti su tragovi i dokazi koji će svakako biti poslati na vještačenje, tako da ćemo tačan uzrok smrti znati nakon vještačenja, ali ono što u ovom trenutku možemo reći to je da postoje određene indicije koje ukazuju na to da je centar požara bio u blizini tijela, odnosno glave. Nezvanično se saznaje da je u sobi gdje se nalazio krevet nastradale nisu pronađene cigarete, ali jeste upaljač. Požar je prema nezvaničnim informacijama navodno izbio oko 40 cm od glavi nastradale, izgorjeli su jastuk i dio dušeka. U domu za stare kažu da je pušenje bilo zabranjeno u sobama i da postoji odvojena prostorija za pušenje. Austrijska i turska policija tragaju za 15-godišnjom Sabinom Selimović i 16-godišnjom Samrom Kešinović, austrijskim državljankama porijeklom iz BiH, koje su se, kako se sumnja, otišle da ratuju u Siriju. Sabina i Samra su sa roditeljima živjeli u Beču, a u četvrtak 10. aprila odletjele su sa bečkog aerodroma u turski grad Adanu, odakle su, kako se sumnja, otišle u Siriju. Očevi nestalih djevojčica porijeklom iz okoline Zvornika i Brčkog izjavili su za sarajevsku štampu da su one porodicama ostavile pisma u kojima su potvrdile da su otišle u Siriju da se bore za islam. Prema navodima, obe porodice su dobile nezvanične informacije da su djevojčice prešle tursko-sirijsku granicu. Zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Staša Košarac ocijenio je da je neprihvatljiv odnos pravosudnih institucija BiH prema logorašima iz Republike Srpske, čiji je status neophodno zakonski riješiti. Najveći problemi neprocesuiranja onih koji su počinili ratne zločine nad Srbima je selektivan odnos pravosudnih institucija BiH prema ratnim zločinima, dominantna uloga međunarodne zajednice i OHR-a pri izboru tužilaca i sudija, kao i zapošljavanje logoraša. Ukazao je Košarac nakon današnjeg sastanka u Trebinju sa predstavnicima logoraša s ovog područja. Košarac je posjetio i Nevesinje, gdje je rekao da je evidentan zastoj u procesu traženja nestalih i identifikacije već pronađenih posmrtnih ostataka zbog pojačane uloge institucija BiH i politizacije bošnjačkih predstavnika u Institutu za nestale, ali i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Vojnici i oficiri pravoslavci iz Republike Srpske u oružanim snagama BiH, ako postupe prema odluci ministra odbrane Bosne i Hercegovine Zeherijaha Osmića, morat će da rade na Veliki petak i vaskršnji ponedjeljak, čime će prekršiti zakon o praznicima Republike Srpske. Ako ne dođu na posao, pravoslavci u oružanim snagama BiH prekršit će odluku ministra odbrane BiH i time rizikuju da budu kažnjeni ili da im se odbije od plate.
Vojnici i oficiri iz Republike Srpske našli su se u apsurdnoj situaciji, jer zakon iz Republike Srpske i odluka Savjeta ministra BiH kažu da su slobodni i da su im ti dani plaćeni, dok je ministar 31. decembra 2013. godine donio odluku u kojem se doslovno prepisuje federalni zakon prema kojem mogu da uzmu godišnji odmor ili neplaćeno odsustvo. Na ovakvu odluku stižu prve reakcije i to iz redova SNSD-a. U vladajućoj stranci oštro su osudili odluku ministra odbrane BiH o zabrani korištenja neradnih dana za pravoslavne i vjerske praznike. SNSD smatra i da zakon o pravima povratnika u prijeratno mjesto prebivališta u Republici Srpskoj Brčko distriktu, koji je usvojio Dom naroda parlamenta federacije, ima za cilj zloupotrebu izbornog procesa u Srpskoj. Učinit ćemo sve da taj plan ne bude ostvaren, obećali su članovi ove stranke danas na konferenciji za novinare u Banja Luci. SNSD najoštrije osudio odluku ministra odbrane BiH Zekerijaha Osmića, koja predviđa da pravoslavni pripadnici oružanih snaga ne mogu koristiti neradne dane za vjerske praznike, odnosno na predstojeći Veliki petak i Vaskršnji ponedjeljak. Na ovaj način zapravo gospodin ministar je pokazao totalnu diskriminaciju prema onima koji proslavljaju Uskrs i pokazao da će trebati još dosta vremena da bi se na nivou Bosne i Hercegovine dostigli kompromisi i poštovanje prava sva tri naroda. SNSD-ovci su i danas pričali o federalnom zakonu o pravima povratnika, koji je prema njihovom stavu donesen kako bi se zloupotrebio izborni proces. Prozvavši koaliciju 1. mart i SDA kao glavne inicijatore donošenja ovog zakona, SNSD obećava da će učiniti sve da on ne bude sproveden. Koalicija 1. mart je u nekoliko navrata pokazala šta je njen cilj i šta je njen interes. Kroz naše aktivnosti kao poslaničkog kluba u Narodnoj skupštini Republike Srpske učinit ćemo sve da se ovakvi planovi u Republici Srpskoj, koji su formirani od strane probošnjačkih partija, i ne ostvare. Zašto opozicija ćuti o ovome, pitaju se u vladajućoj partiji. Neiskazivanje stava najveće opozicione stranke u Srpskoj za njih predstavlja izdaju i priklanjanje probosanskoj politici. Da li to znači da i oni zajedno s koalicijom 1. mart i strankom demokratske akcije rade na istom političkom kursu i na istim političkim ciljevima ili se od njih distanciraju, mi nismo još uvijek čuli iz redova Srpske demokratske stranke. Govoreći o direktorima pojedinih javnih preduzeća koji su zarađivali dodatno i kao članovi upravnih odbora, potpredsjednica vlade Republike Srpske Nada Tešanović rekla je da je vlada morala da donese odluku o zabrani učešća direktora u radu pomenutih odbora. Moglo se to sigurno učiniti ranije, ali nije. Možda je ovo i bio zadnji moment da upravo to uradimo, jer smo smatrali da ljudi imaju svijest, da imaju moral i da na taj način sami će shvatiti da ne trebaju tu da budu, a pošto ga nisu imali, onda smo morali donijeti te mjere. Podmladak SNSD-a ima zanimljivu viziju, ali sporo se rješavaju problemi. Među njihovim planovima nigdje se nije čuo zahtjev za otvaranje novih fabrika, ali traže da vlada obnovi program pripravnika. Mladi moraju da budu aktivniji, poručuju iz ove stranke, aludirajući na to da su za loše stanje i sami krivi. Mislimo da i mladi ljudi trebaju malo da se probude, malo da budu proaktivni i da malo shvate i svoju ulogu i da naprave određene korake u tom segmentu šta mi možemo da uradimo za državu. Vlada Republike Srpske radit će na tome i da konačno usvoji strategiju razvoja Republike Srpske, za koju je još 2009. godine uplaćeno 2.200.000 maraka. Srpska demokratska stranka je danas u Bjeljini na programskoj skupštini stranke predstavila Bijelu knjigu kao dokument u kojem je analizirano stanje u društvu. U knjizi su zabrana i konkretna rješenja za uočene probleme, a koju će građanima Srpske ponuditi na predstojećim opštim izborima. SDS smatra da su u Srpskoj neophodne duboke reforme u skoro svim segmentima života, od javnih financija preko školstva, zdravstva, privrednog sistema i funkcionisanja institucija. U ovom važnom momentu za SDS iznijeta je politička platforma za naredni period, ističe lider ove stranke Mladen Bosić, najavljujući promjene u stav da će se, kako je rekao, morati počistiti nered koji će SNSD ostaviti iza sebe u oktobru. Očekujemo da se formira jedan širi pokret svih ljudi, stranaka, nevladnih organizacija koji će pomoći da u Republici Srpskoj dođe do promjena, jer ukoliko u oktobru ostane ova sadašnja vlast, jasno je da nema ovdje napretka. Mi kao opoziciona stranka
predlažemo šta treba uraditi, a oni kao vlast kome bi to trebala da je dužnost, ne znaju. Njihovo jedino rješenje je da uzimaju nove kredite, da zadužuju buduće generacije Republike Srpske bez ikakvog razvojnog programa. Nakon skupštine SDS-a Bosić je rekao da očekuje da će opozicija u Srpskoj nastupiti jedinstveno na predstojećim opštim izborima i da će imati jedinstvenog kandidata za predsjednika Republike Srpske i člana predsjedništva BiH i Srpske. Mi smo usvojili deklaraciju na kojoj osnovi će i ostale stranke, udruženja i pojedinci koji su za promjene pristupati zajedničkom pokretu koji treba da podrži dva zajednička kandidata za predsjednika Republike Srpske i za srpskog člana predsjedništva na izborima u oktobru mjesecu. Na današnjoj programskoj skupštini SDS-a predstavljena je i Bijela knjiga. U odbranu postojanja ovog svojevrsnog dokumenta stao je lider SDS-a jer su iz sabora SNSD-a danas stigli oštri komentari. Ja bih voljela da imaju dobre planove, ali sigurna sam da upravo ta njihova bijela knjiga za narod Republike Srpske može biti samo crna knjiga. Opozicija u Republici Srpskoj zapravo se bavi pitanjima koja nisu važna toliko u odnosu na pitanje statusa Republike Srpske, njenog opstanka, očuvanja i ostanka. Za njih je nebitno pitanje kako narod živi, za njih je nebitno pitanje što je najmanja penzija u regionu u Republici Srpskoj, za njih je nebitno pitanje što ovdje mladi ljudi koji završavaju škole i fakultete ne mogu da dobiju posao godinama. Ovo stanje, ukoliko se nastavi, će ozbiljno ugroziti Republiku Srpsku. Prije svega ugrožavaju temelje Republike Srpske, kriminal i korupcija koja je ova sadašnja vlast dovela do neslućenih razmjera i kogod dođe na vlast morat će kao svoj prioritet uvesti borbu protiv te pošasti. To neće biti lako. Lider SDS-a kaže da glasači u Republici Srpskoj znaju da predsjednik Milorad Dodik neće raspisati referendum i u ime stranke predsjedniku postavlja dva pitanja. Ima li nečiju garanciju za bezbjednost Srpske u slučaju referenduma i koje države bi podržale dobijene rezultate? U reakciji na ove navode predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a je Srni izjavio da je predsjednik SDS-a Mladen Bosić pokrenuo priču o referendumu ne da bi afirmisao pravo Srpske da to i učini, već da bi to pravo potpuno obesmislio. Dodik je podsjetio Bosića da je upravo SNSD legalizovao pravo da se riječ referendum izgovori u BiH, ali ne da bi se obesmišljavala, kako to po naredbi čini novi probosanski lider Bosić, već da bi se provela u djelo u najpogodnijem političkom trenutku. Predsjednik Dodik sada pita Bosića od koga je dobio nalog da pitanje referenduma otvara baš sada, kako je rekao, na način ajde učini ako smiješ, i da li će on, kada već to nisu uspjeli bošnjački političari, pitanje referenduma o nezavisnosti Republike Srpske ovakvom retorikom da obesmisli. U Brčkom je danas zasjedao glavni odbor Socijalističke partije koji je jednoglasno prihvatio inicijativu za ukidanje upravnih i nadzornih odbora i da se pojača uloga i odgovornost u izboru i obavljanju javnih funkcija. Odlučeno je i da Skupština Socijalističke partije bude održana 10. maja u Doboju na kojoj će biti usvojena platforma za opšte izbore. Na osnovu odluke glavnog odbora, Socijalistička partija predložit će da budu ukinuti upravni i nadzorni odbori u javnim preduzećima i ustanovama na republičkom i lokalnom nivou ili da barem znatno bude smanjen njihov broj, rekao je danas predsjednik ove partije Petar Đokić. To podrazumijeva i javna preduzeća i javne ustanove i sve druge oblike organizacije koje imaju upravni i nadzorni odbore, jer smatramo da su upravni i nadzorni odbori vrlo često postali svrha sami sebi i da se vrlo često i menadžment u ustanovama, u preduzećima krije iza odluka nadzornog odbora i da u tom smislu teško locirati odgovornost za eventualne propuste i neuspjehe. Đokić je istakao da je odgovornost članova tih tijela teško utvrditi na pravi način i da je sve podređeno njihovim ličnim interesima, te da se ogromna sredstva troše za finansiranje rada članova upravnih i nadzornih odbora. Predlažemo da se sredstva koja su do sada korištene kao nadoknade za rad upravnih i nadzornih odbora usmjere u humane svrhe, za socijalne potrebe i kao konkretna aktivnost u podršci novom zapošljavanju u narednom vremenskom periodu. Na sjednici glavnog odbora SP-a, kojoj su prisustvovali predsjednici i sekretari opštinskih odbora, odlučeno je da sjednica Skupštine ove partije bude održana 10. maja u Doboju, a na kojoj će biti usvojena platforma za opšte izbore. U glavni odbor Socijalističke partije danas je kooptirano još 7 članova, a na sjednici je prihvaćen i predloženi sastav političkog savjeta partije.
Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine trebalo bi u utorak 15. aprila da raspravlja o zahtjevu predsjedavajućeg kluba poslanika SDS-a Mladena Bosića za razmatranje po hitnom postupku prijedloga zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona BiH. Predloženim zakonom omogućava se održavanje prijevremenih opštih izbora u punom četvorogodišnjem mandatu i da predsjedništvo i predstavnički dom BiH sami donesu odluku o svom raspuštanju, odnosno skraćenju mandata, što do sada nije bilo moguće. Preventivna kampanja pod nazivom Retro je in, vozi naprijed, pogledaj nazad, koja će se provoditi u narednih 10 dana, organizovana je da bi se poboljšala bezbjednost motociklista na putevima, ukazivanjem pažnje na druge učesnike u saobraćaju. Na Banjalučkom trgu Krajine je tim povodom danas organizovana smotra bajkera, koje je prisustvovalo nekoliko stotina učesnika od 18 do 81 godine starosti. Blizu 400 bajkera iz Republike Srpske, ali i regiona otvorili su danas i zvaničnu motociklističku sezonu na našim putevima. Akcija nadležnih institucija organizovana radi sigurnije vožnje bila je prilika za druženje vlasnika dvotočkaša, a i vremenski uslovi su im išli na ruku. Iz Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske podsjetili su vozače motocikla da prije svega nose zaštitne kacige i imaju upaljena svjetla, ali i ostale vozače da obrate pažnju na motoriste na putu. Prošle godine smrtno je stradalo 14 vozača motocikla i skutera, što je više nego 2012. godine. Nemojte ono kretati se bilom linijom između vozila, to zna biti opasno. Brzinu prilagodite stanju puta i ograničenjima, a vozačima pogledajte u retrovizor kad skrećete, kad se prestrojavate, motociklista začas se pojavi s vaše lijeve strane i nemojte da dođe do saobraćajne nezgode. Organizatori su se pobrinuli da akcija bude promovisana na najbolji mogući način. Širom Srpske dijeljeni su leci koji treba da istaknu važnost bezbjednosti motociklista u saobraćaju. Međutim, to sve nije dovoljno da se situacija i znatno poboljša. Srpska se nalazi ispod prosjeka u bezbjednosti na putevima. Podaci, nažalost, na našim putevima inače, kao i u svim drugim saobraćajnim situacijama, su poražavajući. Nismo u gornjoj polovini saobraćajne bezbjednosti, nažalost smo tu negdje oko sredine i uvijek u nekim kategorijama saobraćajnih nezgoda smo i u donjoj polovini saobraćajne bezbjednosti. Mladi vozači motocikla, kako bi se dokazali, često prekoračuju dozvoljenu brzinu, pa nerijetki su slučajevi da se vozi i 200 na sat. Kada se u sve to doda i alkohol, za rezultat imamo u najmanju ruku saobraćajne nesreće sa težim povredama vozača. Bilo je i teže povrijeđeni. Pretežno su to mladi, znači momci koji sjedaju na sportske motore. Još ako u noću konzumiraju alkohol, onda nije dobro. Policija prilikom kontrole do sada je ustanovila mnoge nepravilnosti kod motociklista. Brojni su oni koji voze neregistrovane motore, a ima čak i onih koji nemaju položen vozački ispit A i A1 kategorije. Srpska pravoslavna crkva proslavlja danas cvijeti praznik koji simbolizuje carski svečani ulazak Isusa Hrista u sveti grad Jerusalim. Kako bilježe Evanđelja, njegovi učenici su mu doveli magaricu na koju je ušao u grad, a time se ispunilo staro proročanstvo. Evo car, krotki ide i jaše na magarici. Ovaj dolazak u sveti grad pozdravio je narod, prostirući svoje ogrtače na put, noseći palmove grančice i govoreći: blagosloven onaj koji ide u ime Gospodnje. Hristos se danas slavi kao Bog, car i spasitelj. Bogosluženje je vrlo svečano, a hram ukrašen. U srpskoj istoriji na ovaj dan narod se uvijek okuplja u radosti, ali bez veselja. Iako je post, dopušteno je, kao što je bilo i na blagovijesti, da se jede riba. U Takovu je na cvijeti 1815. godine knjez Miloš Obrenović pozvao Srbe na ustanak protiv Turaka riječima: evo mene, a evo vama rata sa Turcima. Veoma mali broj porodica danas slavi krsnu slavu, ponegde se slavi kao zavjetnina. U nekim krajevima uoči ovog praznika žene odlaze na livade da nabiru cvijeće koje stave u vodu da prenoći, a ujutru se ukućani umivaju ovom vodom. Stavlja se i vrbova grančica za brz napredak, ponegdje drije za zdravlje, a djevojke stavljaju i ljubičice ako ih ima. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno sunčano i toplo vrijeme i sutra vrijeme slično današnjem, tokom noći kiša na sjeveru. Thank you.
U Republici Srpskoj sutra ujutro biće pretežno vedro, u višim predjelima svježe. Po kotlinama i duže rijeka na istoku i sjeveru ponegdje magla. Tokom dana vrijeme će biti pretežno sunčano i toplo. Do večeri oblačnost će zahvatiti sjeverne predjele i u noći kao utorku kiša na sjeveru. Duvaće slab zapadni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura biće od 3 do 10 stepeni. Dnevna od 18 do 24, na planinama do 14 stepeni Celzijusovih. Poštovani gledaoci, vremenska prognoza je bila posljednja informacija u ovim nedeljnim novostima. Hvala za pažnju i prijatno večer. Požar u domu za stare u istočnom Sarajevu. Jedna starica izgubila život, druga povrijeđena. Pravoslavci u oruženim snagama BiH ostaju bez vaskršnjih praznika, reagovao SNSD. SDS predstavio bijelu knjigu. Socijalistička partija tražit će ukidanje upravnih i nadzornih odbora. Sutra sunčano i toplo.